بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Hvala Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio nebrojenim blagodatima. Njemu se zahvaljujemo ujutru kada ustajemo i navečer kada liježemo. Jer je on taj koji je u svojoj knjizi kazao, opisao vjernike da su to oni koji Allaha slave ujutru i navečer i tokom cijeloga dana. I ujutru i navečer gospodaru se svome zahvaljuju. Ujutru kada ustanemo, neka naše prve riječi budu hvala Allahu koji nas je oživio nakon što nas je umrtvio. To nas je Allahov poslanik naučio. Mi znamo na večer kada legnemo i kada zaspimo da duša iz čovjeka izađe. Da se vrati svome gospodaru. Pa onda Allah odluči kome će dušu vratiti, taj se i probudi. Onaj kome Allah zadrži dušu, taj se i ne probudi ujutru. Zato kada ustanemo, zahvalimo se svome gospodaru. Salavat i selam, mir i spas, neka su na Allahov poslanike, miljenike Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Na njegovu časnu porodicu, na plemenite ashabe, na sve naše šehide, kao i na sve one koji istinu slijede, radeći dobra djela, slijedeći Allahovu poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, onome što je on kazao, onome što je on radio, što je prešutno odobrio, i ono što su radile plemenite generacije ashaba i dobrih insana, da i mi njih slijedimo, ako Bog da u stopu sve do sudnjega dana. Gospodara, molim da nas na tome putu, da na tome putu pomogne. Cijene moje braće i cijenjene sestre, budini slavu, salamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuh. Mi se nastavljamo dalje družiti sa hadisima, riječima i dijelima Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, i zbirkom hadisa od imama Buharije i njegovim sahihom. Stigli smo do 947. hadisa koji ćemo, ako Bog da, večeras uz Allahovu pomoć pročitati. Prije nego što išta kažemo, da se imama Buharije i svih čestitih insana koji su bili na ovom svijetu, gospodaru, padali na seždu, njemu bili zahvalni, da ih se sjetimo jednom dobom ili fatihom. Redlajan lillahi ta'ala al-fatiha. Sada dok smo slušali ezan za akşam namaz, i naše sestre, dok su se penjale gore u stepenice, naumpala mi je jedna stvar, pa ću to nakratko s vama na početku ovako da podijelim. Kako ove stepenice škripi kad se po njima hoda. Čuli ste kako pušta zvuk. Podsjetilo me to, ja sam nekada se malo bavio nešto kaligrafijom. I znate, kad uzmete trsku i kad pišete, ona ovako škripi. Dakle, ima ovaj zvuk. Ne može to uho baš puno da sluša neka. Ali me podsjetilo na jednu stvar, a to je kad je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem činio Isra i Mirađ. Kad imao noćno putovanje, pa onda gospodar svome se penjao u nebesa i kaže, došao je do mjesta gdje je čuo škripu pera. Subhanallah. Došao je do mjesta, dakle, gdje je on negdje tamo u pozadini za nekog svjetla i za nekog nura čuo da pera škripi. Pera koja pišu moju i tvoju sudbinu. I onda se vratimo nazad, kada se Allahov poslanik vratio, mi znamo da se to u jednom dijelu noći odigralo samo. Postavljamo sebi pitanje zašto je jedan čovjek među ashabima bio najodabraniji, a to je Ebu Bekr. Nije on imao nešto mala, nije on imao neki dijela, aman, zaman. Mnogi ashabi su ga znali preticati u tome. Ali on imao najjače ubjeđenje. Najjači jeki. Kaže on, osjetio bi svaku onu voćku koju je Allahov poslanik probao dok je pio na svome putu, noćnom putovanju. Svaku voćku, kaže Ebu Bekr, kao da sam je i ja pojao. Sva ona mjesta koja je Allahov poslanik prošao, i kada ispriča, Ebu Bekr kaže, jel to rekao Allahov poslanik? Ja vjerujem u to. Nema tu, pa može biti i može biti i ne mora. To je rekao Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, i mi u to vjerujemo.
E to je iman, to je jekin, to je ubeđenje. Mi učimo imanske šarte. Ne vidiš. Allaha ne vidiš, meleke ne vidiš. Poslanike nismo vidjeli. Ali imamo sve dokaze jasne koji su došli do nas da sve to ima. I mi vjerujemo. I u tome u stvari veličina i težina vjernika. U tom ubjeđenju, u toj niti koja se nalazi u nama. U tome je Ebu Bekr bio golem. Omer kaže, kad god sam pokušao sa njim da se takmičim, uvijek me kaže, pobjedi. Uvijek ja pokušam, ja nešto, ali kaže, uvijek me slomi. Omer donese više imetka od njega. Ebu Bekr donese manje, a kaže, donese sve što ima. Pa kad kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr, šta si ti ostavio svojoj porodici? Si njima što ostavio? Kaže, jesam. Pa šta si im ostavio? Kaže, ostavio sam im Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I zato Ebu Bekr bio posan. Jekin, ubjeđenje. Neka na sve ove dunjaličke stvari koje nekada čujemo, kad je slušamo, evo, pa makar to bila škripa ovih stepenica, neka nas podsjeti na nešto, razmišljajmo. Razmišljajmo. Uvijek. Neka nas to vodi ka nečemu. Neka nam to bude neka rijeka koja će nas odvesti do nečega što ćemo nešto mi uhvatiti, neku poveznicu napraviti, koja će u nama ojačati naš iman, našu vjeru. Trudimo se tako postupati. Gledati sve stvari kroz dobro. Nemamo da kaže ono škripe trebaju se zamijeniti stepenice. Gledajmo to kroz dobro. Ajmo pokušajmo tako u životu sve što gledamo, gledamo to očima dobra. Kao kaže, ljepota je u očima onoga koji gleda. Ti kada gledaš tako neku ruševinu negdje nešto, onaj ko malo hoće jel, da vrati, on će kazati da su tu bila civilizacija, su bili ljudi, posjetit će se na kuranski ajed, Allah kazao, putujte zemljom, vidite, eto, živjeli su, sad ih nema. A neko će reći, vidi kako je neuredno, vidi kako je ruševno, vidi ovako ili nema. Uvijek imaju to na umu. Ljepota je u našim očima. Kako ćemo mi vidjeti, kako ćemo mi doživjeti. Svoga brata u vjeri. Svi imamo nekakvi mahana, nekakvi, jel tako, supružnici jedni među drugima, prijatelji, brat, sestra. Ali gledajmo ljude kroz dobro. I uvijek se trudimo takvi da budemo. Večerašnji hadis koji nam je na redu, on je posljednji. Ja sam čitao ovdje prvi i evo potrefio me posljednji hadis u poglavlju koji nosi naziv namaz u strahu. Mi smo ovdje govorili, objašnjavali na koji način je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavljao namaz u strahu. Na samom početku ja ću pročitati hadis pa ćemo onda nešto kazati o njemu. Poglavlje nosi naziv rano klanjanje sabahskog namaza dok je još pomračina i klanjanje prilikom napada i borbe. 947. hadis, pričao nam je Musedded i kazao da mu je prenio Hamad ibn Zaid od Abdulaziza ibn Suhejba i od Sabita Bunanija, a oni su čuli od Enesa ibn Malika da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao pred Hajberom sabah namaz u sumraku. Uzjehao na devu i rekao, Allahu Ekber, opustošen bio Hajber. Kada mi izađemo na Megda nekom narodu, loše jutro će osvanuti onima koji su opomenuti. Zatim Enes nastavlja, kaže, Jevreji su žurili na posao. Izlazili su, kaže, ujutru sa lopatama i korpama, dakle, koji su živjeli na Hajberu, i kaže, krenuli su da rade, dakle, svakodnevne svoje poslove. A onda su ugledali Allahovog poslanika i njegovu vojsku, pa su kazali, Muhammed i njegova vojska. Dakle, pobojali su se i vratili se nazad u svoje utvrde. Kazali su Muhammed i njegova vojska. Tada im se uistinu pojavio Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem koji je naredio da se pobiju sposobni za borbu, a porobice je porobio. Safija je dopala prvo Dihijetu Kelbiju, a zatim Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem koji ju je vjenčao sa sobom, a kao vjenčani dar dao joj je slobodu. Abdulaziz pitao je Sabita, dakle dvojica prenosilaca, Ebu Muhammede, pitao si Enesa šta joj je alejhi selam dao kao vjenčani dar. Kaže on, nju sam odredio je za vjenčani dar, odgovorio je Sabit i osmijehnuo se. Ovaj hadis govori nam o jednom historijskom događaju koji se desio Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem 7. godine po hidžri. Dakle, 3 godine prije nego što će Allahov poslanik preseliti na bolji svijet. Dakle, kada je on imao 60 godina. Kada je Allahov poslanik imao 60 godina. Desio se, dakle, napad na Hajber.
Hajber je mjesto, odnosno utvrda, dakle, jedan gradić u to vrijeme u kojem su živjeli Jevreji. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem najviše za svoga života je tako imao iskušenja sa Jevrejima i sa mnogobožcima. To su bile dvije skupine koje su živjeli oko njega, uz njega, do njega i on je najviše imao dakle odnosa sa njima. Svi Jevreji koji su tada živjeli u Medini, a mi znamo, jel tako, kad Allahov poslanik kada je došao u Medinu da je bilo mnogo Jevreja. Oni su znali prema Tevratu, prema Tori da će posljednji Allahov poslanik doći u Medinu. Međutim, oni sebi nisu mogli oprostiti kada su saznali da je on od Arapa, da nije od njihovog roda. I onda su oni počeli da pravi spletke i sve onako kako smo učili ili kako si čitali o tome. Međutim, oni se dakle odlaze u Hajber i ostaju tu. I to je bilo mjesto koje je slijedilo Allahov poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da ga zauzme kako bi se napravila jedna prekretnica dakle u historiji islama. To je bila veoma, veoma važna bitka. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pripremio je vojsku svojih ashaba i krenuo je u tu bitku. Kaže se u predajama da je bitka trajala oko 40 dana, da su pokušavali, da je veoma teško išlo osvojenje Hajbera. Da su znali čak, dakle, Jevreji da pošalju svog čovjeka, kao izgubio neke deve. Ali bio je špijun. Pa on izlazio i onda bi znao da govori muslimanima, nas je tamo na desetine hiljada. Dakle, jer oni nisu vidjeli šta se nalazi unutra. I kaže, spremni smo, ko zapijete puške, samo čekamo. A u stvari nisu bili, jer su oni to morali malo da lažu. Pa kada su ga malo uhvatili i pritisnuli, onda je on priznao da oni nisu spremni baš toliko najbolje i da se oni boje muslimana. Međutim, nisu htjeli tek tako da predaju. Mislili su da će uspjeti da izdrži. Jer je muslimana bilo mnogo manje. Bilo je mnogo manje, čak nekoliko hiljada bilo je manje muslimana. Ali Allah je dao da su muslimani uspjeli da uzmu i da osvoje Hajber. Hajber imao toliko hrane, toliko mala, dakle, deva, stoke, da kaže Abdullah ibn Omer, nikada do tada, kaže, nismo bili siti, dok nismo, kaže, zauzeli Hajber. Nikada se nismo, kaže, ko ljudi najeli, dok nismo Hajber zauzeli. Toliko je, dakle, ta pokrajina, to mjesto, dakle, gdje su živjeli Jevreji, toliko je to bilo, dakle, i plodno. Allah im je dao, sve im je dao. I to su uspjeli za Allahovu pomoć muslimani da osvoji. Ono u čemu se krije mudrost toga jeste da prije nego što Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlazi na Hajber, uzvišeni Allah mu objavljuje suru El-Feth, pobjeda. Objavljujemo suru pobjeda. Inna fatahna leke fethan mubina. I kaže, mi ćemo ti u istinu sigurnu pobjedu dati. Kaže Allah uzvišeni Allahu poslaniku, mi ćemo ti sigurno pobjedu dati. A pogledajte, do svoje 60. godine, dakle, to je već 20 godina objavi, koliko Allahu poslanik je radio, pozivao, koliko bitaka je proveo, šta je sve uradio on od sebe. Da bi, dakle, tek 3 godine prije smrti uzvišeni gospodar mu kaže, objavljuje mu, mi ćemo ti dati sigurnu pobjedu. A onda u 8. i 9. ajet uzvišeni Allah kaže, mi šaljemo tebe kao svjedoka i kao donosioca radosnih vijesti. Šahiden wa mubeširan wa nadhira. I onoga koji je poslan da opominje. I onoga koji opominje ljud. Pa dalje kaže uzvišeni Allah, da u Allaha i poslanika njegova vjerujete i da vjeru njegovu pomognete. I da ga veličate i da ga ujutru i na večer hvalite. Ovo što ste spomenuli na samom početku. Ovdje jedan segment koji samo želim večeras da spomenem iz ovih kuranskih ajeta. Jeste ovaj detalj da Allahovu vjeru pomognete. Svako od nas, ma koliko imao godina, ma gdje bio, može na neki način pomoći Allahu vjeru. Na prvom mjestu time što će živjeti Allahu vjeru. Ti time pomažeš Allahu vjer. Da neko kada tebe vidi kao muslimana, kao čestitog, da ulicom hodaš, da nećeš baciti ovu maramicu na cestu, nego ćeš ih baciti u kantu za smeće. Da živiš islam.
ti si već time pomogao Allahovu vjeru. I ti si dio toga. Daješ joj brojnost, daješ joj dakle na stanci. Vjera Islam će opstati, dakle, do sudnjeg dana. To je naš gospodar kazao. Međutim, hoćemo li mi biti dio zakačice na taj voz Islama, ili nećemo, to je sad do nas. To je sad mi svako od nas sebe preispita na tome pitanje. Ali moramo biti pomagači. Ashabi Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, bili su pomagači Allahov poslaniku. On ne bi mogao sve da uradi sam. Allah ga je poslao među ljude, bio je jedan od njih, kako nam je Kur'an kaže, bio je njihovo dijete, bio je njihov rođak, bio je njihov sin, zet. Bio je od njih, njihove krvi, njihovog mesa. I poslan je među ljude, kao što su svi mi poslani među ljude, da pozivamo, da pričamo, da razgovaramo, da se družimo. To nam je misija na ovome svijetu. I Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao pomagače, ljudi koji su bili uz njega. Nekoga je više pomagao, nekoga je manje pomagao. Onaj koga je više pomagao bio je, imao je veće privilegije, kao što su bili Ebu Bekr, kao što bi Omer, Osman, Ali. Dakle, imao je svoje pomagače, ljudi koji su bili uz njega i koji su pomagali. Koji su bili tu, koji su žrtvovali sebe, svoje živote, svoje imetke. Sjetimo se samo Talhe ibn Ubejdullaha, onoga kome je također, tako u onoj kategoriji, 10 kojima je džennet obećan. Kaže Allahov poslanik, ko hoće da vidi šehida koji je živ, ne gleda kad je Talhu. Svi šehidi su odšli s ovog svijeta, preselili. A kaže, jedini šehid koji je živ je Talha. Toliko je imao rana na tijelu, toliko je bio ranjavan. Dakle, mnogo, mnogo puta. Kaže, neko bi preselio do sada. Kaže, poslanik je govorio, on je živi šehid. E to su bili pomagači Allahove vjeri. Mi danas, dakle, na način na koji mi možemo da pomažemo, obavezni smo da pomažemo svoju vjeru. Da li to kroz nauku, da li to kroz sport, kroz bilo koji način. Ti god da možemo da doprinesemo, da ćemo svoju vjeru izići. I kao kaže, kada se spominje riječ džihad, i kada pita Allahov poslanika šta je pravi džihad, šta je prava borba Allahov poslaniče, ko je pravi muđahid na Allahov put, ko je taj borac? Kaže onaj ko se trudi da Allahova riječ bude gornja. To je pravi borac na Allahov put. Ne moja riječ, ne tvoja riječ, ne nekog profesora moga ili tvog. Nego Allahova riječ da bude gornja. I da ja i ti budemo pod tom kapom Allahove riječi. Onaj ko bude pod kapom Allahove riječi, bit ćete zajedno. Onaj ko ne bude, bit će protiv tebe automatski. Jevreji nisu htjeli pod tu kapu. I ostali su protivnici. I ostali su oni koji je Allah prokleo. I poslanik prokleo. I borio se protiv njih. I pogledajmo što im je Hajber uradio. Kad je ušao tamo, kaže, sve koji su sposobni, kogod se bori te, pobij sve. Kako ide u bitci, kako se i radi. Pa su im, jel tako, one koji su bili sposobni, pobili su, predajama se kaže, 93 čovjeka da su poginula sa jevrijske strane, sa muslimana je poginulo 20 ljudi. Pogledajte, to su bitke bila, ali opet nije puno ljudi ginulo. Kao što danas, koliko ljudi danas gine, dakle, u bitkama. Ali su bili pomagači, imao je, dakle, Allah poslanik svoje pomagače. Budimo mi pomagači, gdje god možemo. U svakoj situaciji, nemojmo očekivati ni hvalu, nemojmo očekivati da nas neko tapše po ramenu, nemojmo očekivati da vam neko plati. Ako budemo to očekivali, ćemo nikad pomoći Allahu vjeru. I ničemu nećemo pomoći. Trudimo se da radi Allaha, radi njegovog zadovoljstva, da pomogneš Allahu vjeru. E to je tek pravo pomaganje. Ako ću ja samo gledat profit i gledat da saberem i oduzmem, ne trebamo toga ništa. A ne trebaš nam to tako. Zato se trebamo truditi da budemo tako. Allah uzvišeni daje pobjedu i dao je pobjedu muslimanima i mi smo to vidjeli kroz mnoge predaje, mnoge primjere. Ali se moraju, dakle, analizirajući sve to, vidimo da se moraju ispoštovati tri stvari. Na prvom mjestu Allah daje pobjedu onima koji su iskreni. Allah daje pobjedu onima koji su iskreni. Navest ću samo dva primjera
koja autori Sire navode kada je u pitanju Hajber. Dakle, sada smo pokušao sam dakle, da sve uzmem ono što se tiče Hajbera. Dakle, ove situacije, dakle, da nam bude, da zaokružimo tu jednu lekciju. Sam je namazom u strahu, jer je ovdje posljednji hadis u ovom poglavlju. Bio je jedan beduin, koga je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem postavio za stražara. Postavio ga za stražara. Nije bio nešto plavo sposoban za bitke, za borbe, nije bio osposobljen. Pa ga Allahov poslanik rekao, budi ti stražar. Kad ko naiđe, vić, cić. Jel, čućem. Zato si sposoban. Međutim, njemu je to bilo malo nisko. On je htio ipak da se bori i kaže Allahov poslaniče, ja hoću da poginem kao šehid na Allahovom putu. Tada Allahov poslanik rekao, dobro, ako to iskreno želiš, evo, buj, hajde u bitku. Pogledajte lekcije Allahov poslanika. On nije sputavao ljude. Ako nešto neko voli, ako neko hoće nešto, a to je u okvirima šerijata, dakle, pusti ga u to. Pusti ga u to. Mi imamo danas ljude, ali tako sputavaju svoju djecu, sputavaju braću, sputavaju sestre. Pokušavaju da drugi razmišljaju kako mi hoćemo da razmišljamo. Pa ne može tako. Ne voli svako istu. Neko voli bijelo, neko voli plavo. Ja tebe sad tjera da ti oblačiš bijelu košulju. Kad neko voli nešto, neko nešto. I trebamo dakle tako da ljude kad nešto voli, kad nališi ga u to, nek voli to. Nek ide, nek radi, nek trenira, nek uči. U ono što voli. Je Allahu poslanik tako postupa. Ovaj kaže, hoću ja u bitku, Allahu poslanik. Nije on nešto plaho, dakle, evo ti oprema, Allah ima anet, vozi. I kaže, kad otišao u bitku, on nije malo prošlo, poginuo je odmah. Znači kao šehid. I kaže, zove Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kaže, Allahu poslanik, eno onog sa straži. I kada Allahu poslanik prišao, kaže, vidi da je on. Kaže, Allahu poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, bio je iskren. I Allah mu je dao ono što je htio. Bio je, kaže, iskren, zaista je htio. Dakle, vidiš ti na njemu da je on gorio želje da postigne šehadet. I Allah mu je dao da je postigao šehadet. Sa druge strane, drugi primjer koji u istoj bitci, kažu ashabi, vidimo jednog, ide ko lav kroz neprijatelje. Dakle, ne može ga zaustaviti. Od ashaba, dakle. I za njega Allah poslanik kaže, kad je malo uzmakao tamo, vidi on je to zadao se dobro. Ko kod nas neko nešto kad tako počne klanjati, pa zada, klanja, onda neka prestane, dakle pregori. I ovaj isto on se zadao, ubi. Kaže Allah poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, on je, kaže, od stanovnika vatri. Zato. A kaže ovi ashabi, Allah poslaniče, ako je on od stanovnika vatri, gdje smo da mi? Ako ovaj najbolji među nama, on ide, grče ispred sebe. Ko da 10 ljudi u njemu se našli. I kažu ashabi, bio je ranjen, kada je išao tako, bio je ranjen od jednog čovjeka i onda je na kraju sam sebi život oduzeo. Ubio je sam sebe. I zato je Allah poslanik za njega kazao da će biti od stanovnika vatre. Nije kazao da će u vatri vječno ostati. Kazao da će biti od stanovnika vatre. I onda je nakon toga Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao, zaista neko radi djela koja se ljudima čini da je od stanovnika dženneta. A on je kaže od stanovnika vatre. I zaista ima ljudi koji rade djela koja su možda od stanovnika vatre, a oni su kaže od stanovnika dženneta. Subhana. Dakle, nismo mi tu da ljudima sudimo. To je mogao Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Jer on nije govorio po hiru svome. On je od Allaha imao. Sve što je on kazao ima od gospodara. Dakle, nije to on tek tako rekao, eno onaj tamo uvo prsta, eno onaj će uvati. Imao je to on objavom, sišlo, došlo do njega. I onda su ashabi vidjeli to. Čepa, dakle, nekada i trud, ako završetak nije dobar. Ti možeš uzeti, evo, imali smo neki dan ovo našu malo što pliva. Možeš krenuti kako hoćeš. Ako nisi završio dobro, nema to nigdje. U bilo kojoj, dakle, u bilo čemu. Možete zaletiti koliko hoćeš, glavom kroz zida. Ako nisi završio kako treba, nećeš proći. Dakle, ono kad nešto počnemo u životu, i ako to volimo, i ako smo iskreni u tome, gledajmo to da to zaokružimo. Tek tada ima svoju težinu tu. Tek tada to ima svoju težinu. Bilo što da radimo.
upisao si fakultet, pa ide, pa teško, pa ti poturaju nogu, pa padaš, pa ne ide, pa... Ali gledaj to da zaokružiš, bori se, trudi se, treniraš sport, došao si donekle. Gledaj to da zaokružiš. Ja sam trenirao karate, pa kad nekad napola dođeš da prekineš. Pa onda imaš tako neke koji te upiru ti noge, imaš neke koji te guraju. I kad položiš za crni pojas, ti to zaokružiš. Tako to ide. I hvala Allahu koji daje ustrajnost. Jedan od najvećih, kaže, čuda, kerameta na ovom svijetu je ustrajnost. Da ustrajiš na nečem, da budeš ustrajan. Ona kap da budeš, koja kapa u kamen. Kapa, kapa, kap i napravi rupu, napravi put u kamen. Trudimo se biti tako iskreni onome što radimo. Druga stvar jeste da uradimo ono što je do nas. Dakle, da uradimo sve ono što je u našoj moći. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem pripremio je vojsku. Dakle, naoružali su vojsku. Došao je tamo na mjesto, dakle na Hajber. U ranu zoru napada. Dakle, ono kad su najbolje, dakle, po ovim vojnim strateškim taktikama, kad se najbolje napada, kad neprijatelj ne klanja sabah, nego spava, tada su muslimani napadali. Kad je neprijatelj najmanje očekuje. U radu ono što je do tebe. Kad insan hoće da se, jel tako, hoćeš da se oženiš, hoćeš da se udaš, u radu ono što je do tebe. Na prvom mjestu budi iskren u tome što hoćeš. Ako budeš iskren, Allah će ti dati. Vidimo ovo primjera. Čovjek htio šehadet, Allah mu dao šehadet. Onaj ko će iskreno, dakle, se oženi, da se uda, da završi fakultet, da nešto postigne u životu, Allah će mu dati samo ako bude iskren i ako radi na tome. Dakle, nije mogao Allah poslanik sjediti u Medini, u mihrabu, na čursu, na stepenicama i reći Hajberu osvoji se. Ne može. I on došao pred Hajber pa kaže Allahu Ekber. Ovi se naježili ko mačke. Morao je tako, moraš doći. Nema, neće ništa samo od sebe. I to je, dakle, to su Božja pravila na ovom svijetu koja mi moramo slijediti. Određena čuda Allah daje, ali onda kada se mi dignu. Jel tako, mi znamo, gledali smo vide naših gazija bosanskih koji su bili, jel tako, borci u agresiji na Bosnu i Hercegovinu. Kada pričaju neke tako kerameti bosanskog džihade, bosanske borbe, da su sjedili negdje, jel tako, ne bi ti kerameta bilo. Mogao bi samo da dobije metak i dženaza da mu se klanje. To bi mogo to. Međutim, kada čovjek ustane, kada žrtvuje svoj život, kada žrtvuje svoj imetak, sve ono, dakle, nevrijednost islama koju je Allah učinio svetim, kada sve to staviš na kocku, kazali, onda Allah daje čuda. Allah daje čuda. I treća stvar, dakle, uz iskrenost i da uradimo ono što je do nas, jeste da se oslanimo na Allah. Da se oslanimo na Allah. Allahu poslanik, čuli smo u ovom hadisu, on obavlja namaz ujutro. Dakle, zora nastupa u ran, dakle, dok je još mrak. Dok je još mrak. On u početku, čim je nastupilo vrijeme, dakle, sabah namaza, on klanja sabah, dakle, radio što do njega. On je opasao Hajber sa svojim borcima, pripremio se, najeli se, napojili se, naspavali se i obavlja namaz, on se oslanja na Allah. Allahu ti ostalo radi. I uvijek bude kako mi ne planiramo. Mi nešto planiramo, nešto mi neke crtice stavljamo, neke teze, neke tabele, nešto mi, jel tako, uvijek u životu. To je tako, ljudski je, kako kažu, ljudi snuju, jel tako Allah određuje. Mi uvijek imamo neke svoje šeme. Međutim, ne bi valjalo da je to sve po našem ide. Ne do Bog da ide sve po našem. To bi odvelo bi nas skroz u drugu neku krajnost. Nego gospodar je taj koji je nama isplanirao do kabura. On je taj koji sve to, dakle, isplanira. Kaže, insan, kada bi mogao da se izdigne iz ovog dunjaluka nekako, kada bi mogao da se digne, i kaže da pogleda plan svoga života, ovako odozgo nekako, kao map, kao kartu kada gledaš, kaže, pukao bi od ljubavi prema Allahu. Kako mu je Allah sve u životu isprogramirao. I mi to svako od nas vidi na nekim svojim primjerima. Nekad će biti manji, nekad veći. Kako nekad smo mi nešto ko fol planirali, koliko od nas je tako planiralo nekog da oženi, da se uda za nekog. Kasnije kaže, hvala Allahu, pa sam otišao
u drugom smjeru, pa se oženio drugu ženu, pa se udala za drugog muškarca. Ako fol nešto mi voljeli, nešto mi, da tako. I većina ljudi kroz to prolazi i bude nam teško. Ali ako smo iskreni, ako smo radili ono što je do nas, i ako smo se iskreno oslonili na Allah, Allah će dati rezultat. Rezultat je neminovan, dakle, ne možete profulat, nikako te ne može ne zaobići. Onda će ti Allah dati rezultat, onaj koji ti zaslužiš. I ono što je veoma važno, to ćemo na kraju spomenuti, jeste kada uradimo ono što je do nas, kada se budemo iskreni, oslonimo se na Allah, nemojmo odmah očekivati za uzvrat rezultat. Nekad imamo mi taj čento insan je slab, slabaša bića, ima taj problem. Kada nešto uradi, on odmah hoće kontru, odmah hoće da vidi plodove toga. I ako ti je tako ono zrno kad posadiš ovoliko u zemlju i možeš sjediti danima gledati ovako u njega, nećeš, treba proći mjeseci da bi se tako, da bi se diglo, pa i godina da bi ti ubro nešto odatle da bi pojeo. Možda i ne dočekaš ti, možda tvoja djeca pojedu. To je proces koji traje. Tako zaposliš se pa radiš 30 dana da bi plata ti legla. Ali nigdje plata se unaprijed ne daje, koliko ja znam. Možda ima neki firmi, dobro. A moraš radak, radiš, crntiš, jel tako, radiš, onda na kraju kad, kaže, dobar si. Evo. Tako je kod gospodara, tako je svugdje. Znači radi, trudi se ono što je do tebe, daj sve od sebe, budi iskreno, sloni se na Allaha i onda čekaj. Onda čekaj. Ti uradiš ono što je do tebe, onda će Allah dati ono što ti ne možeš nikako, nisi mogao izvesti. Molim gospodara da nas on tome putu pomogne. Ekulu kauli hada, ve stakfirullah li valeku. Proći ćemo dobu. Amin, uz bilaj ibn šeitan rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalim wa usalim ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodaru naš, oprosti nas. Gospodar naš, pomozi nas, a nemoj nas ponist. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazati. Gospodar naš uzvišeni, podar nam svako dobro na ovoj na budućem svijetu, zaštiti nas džehennemske vatre. Molimo te, gospodar, oprosti nam naše grijehe. Molimo te, gospodar, oprosti nam nama prisutnima i našim odsutnima. Smiluj se, gospodaru, i oprosti grijehe našim roditeljima. Molimo te, gospoda, da Kur'an bude proljeće srca naših. Molimo te, gospoda, da Kur'an u svojim životima živim. Molimo te, gospoda, da Kur'an učimo i da nas drugi po Kur'anu prepoznaju. Molimo te, gospodaru, da ustrajni i istrajni budemo na činjenju dobrih dijela. Molimo te, gospodaru, da se čestiti na nas uglede. Molimo te, gospodaru, uljepšaj naš ahlak. Molimo te, gospodaru, da iskreni prema tebi i prema drugima budemo. Molimo te, gospodaru, da budemo dostojanstveni i da čvrsto bajrak islama na ovim prostorima nosimo. Molimo te, gospodaru, uvećaj nam naše ubjeđenje i osnaži nas na tvome putu. Molimo te, gospodaru, pomozi nas kada radimo dobro, a onda kada pokušamo raditi grijeh, ti nas sa toga puta pomakni. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Smiluj nam se, gospodaru, i oprosti nam naše grijehe. U džennet nas svoju milošću uvede. Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة بسم الله